Proizvodni pogon u Nišu snabdevaće veleprodajni sektor LED osvjetljenjima i takozvanim LED driverima. U proizvodnom pogonu zaposleno je 260 radnika. Za 3 godine radit će u punom kapacitetu. It's passion for light. It's the performance of our... Naša namenska proizvodnja, kvalitet robe i naši dobri međusobni odnosi sa lokalnom zajednicom i državom jesu osnovna 3 principa kojima ćemo se rukovoditi kako bi ova fabrika bila uspešna u regionu. Predsjednik Srbije je istakao da je pre nekoliko dana rekao da je naša politika u jednoj oblasti poražena, ali da politika rezultata i činjenica otvaranja fabrika ne može da se pobedi. Naglasio je i vezu između nove fabrike i lokalne univerzitetske zajednice. Da privolimo i zamolimo mnogi od naših ljudi koji su napustili Srbiju da se vrate u svoju zemlju, da ulože i novac koji su zaradili, ali i svoje znanje, energiju i volju. Predsjednik je podsjetio i da Srbija privlači 56% investicija za ceo Zapadni Balkan. Naglasio je i da se izgradnjom CUM Tobela izgradnja fabrika u Nišu ne završava. Gradonačelnik Niša Darko Bulatović rekao je da Niš ne pamti ovako veliku podršku države kao što je to sada slučaj. CUM Tobel, koji danas otvara svoje pogone, velelepan, zaista moćno deluje, sa 1100 novih radnih mesta, 1100 porodica koje će ovde imati egzistenciju. Raduje nas ta činjenica. Raduju nas i prihodi koji će se ostvarivati po osnovu prihoda od poreza na zarade i time uvećati budžet grada Niša iz koga ćemo rešavati decenijske probleme. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sutra će u Nišu otvoriti i pogon holandske kompanije IMI, vodećeg dobavljača elektronike u svetu za medicinsku i autoindustriju, koja će upošljavati 1500 ljudi i u koju je uloženo 30 miliona evra.